Gost Tuzle danas. BIT centar Tuzla, javno preduzeće grada Tuzle, jedno je od zaista rijetkih u Bosni i Hercegovini koje nudi uslove za rad kao što su u inostranstvu. Riječ je o preduzeću koje je inkubator za kompanije iz informacijsko-komunikacijskog sektora. Ljudi mogu otići raditi negdje drugo, ali se ipak odlučuju ostati ovdje u BIT centru. Zašto je sve to tako? Šta zapravo nudi građanima BIT centar i o njenim planovima za naredni period? Razgovaramo sa Vedranom Majanović, koja je viši stručni saradnik BIT centra Tuzla, koja je moja gošća danas. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Evo, kao što sam u najavi već i rekla, približila sam otprilike gledateljima o čemu je riječ. BIT centar je zaista omogućio da mnogi visokoobrazovani ljudi ostanu ovdje, ali sarađuju i rade za inostrano tržište. Pa evo za početak razgovora. Da nam kažete da li je BIT centar opravdao svoje postojanje i da podsjetimo još jednom zapravo gledatelje šta zapravo BIT centar radi i na koji način vi funkcionišete. Pa evo, vi ste ukratko spomenuli što sve mi radimo. Da li smo mi opravdali očekivanja? Ja se nadam da jesmo, jer se izuzetno trudimo svakodnevno da pomognemo mladim poduzetnicima da pokrenu, razviju svoja poduzeća, baš u BIT centru. Osnovani smo 2005. možda neki ne znaju, znači dugi niz godina mi to radimo i mi smo najstariji tehnološki park u Bosni i Hercegovini. Imali smo u stvari uvijek jedan jedini cilj koji onda iz njega se razvijaju svi ostali naši ciljevi. A to je da omogućimo mladim, visokoobrazovanim ljudima da osnuju svoje poduzeće, da ga razvijaju, a da ne moraju da napuste naš grad ili našu kanton državu. Kroz BIT centar od 2005. godine prošlo je mnoštvo kompanija, interesantnih ljudi, novih proizvoda smo imali. Tako da ako ćemo praviti presjek od 2005. do danas, imali smo preko 60 poduzeća u BIT-u i svi su uglavnom imali fokus na informatičkim tehnologijama. Zadovoljni ste uglavnom postigli? Mi smo zadovoljni. Mi smo već dugi niz godina. Počeli smo sa onom zgradom u centru grada i smatrali smo onog dana kada smo otvorili BIT centar, to je bilo znači 18. oktobra 2005. smatrali smo da će ona biti dovoljna za naše poslovanje. Da ćemo u periodu od neke 4 godine imati popunjenost tog kapaciteta. Međutim, mi smo u manje od 12 mjeseci imali punu zgradu start-upa. I od 2005. ja mislim da su razmaci od 2 godine. Mi smo radili adaptacije novih prostora i fizički se širili kako bi mogli ugostiti sve one koji žele da započnu svoj biznis u BIT centru. Ono što mi nudimo jeste da ako osnivaju se od početka, pomažemo im znači da prođu kroz čitav taj proces registracije koji je nekada bio dosta duži, sad je kraći. Zatim pomažemo im u tim savjetodavnim uslugama. Nakon toga, kada se sve to osnuje i kada oni počnu raditi, svaki taj startup je priča za sebe. Nekima je potrebno pomoći nešto vezano za razvoj proizvoda, nekom je potrebno povezivanje sa akademskom zajednicom, nekom je potrebno povezivanje sa nekim suradnicima u inostranstvu. Znači, mi smo tu kako bi bili oni koji su veza i da u stvari da im što brže spona između svega toga. Svaki ovaj sistem koji pomaže razvoju startupa to je neko klasično shvatanje da mora da je on u sredini, a da ima tri noge. Jedna noga je lokalna zajednica, jedna su biznisi unutar te zajednice i države i jedna je akademska zajednica gdje se oni povezuju. Ako izmaknete bilo jednu od te tri noge, sistem jeste pada. Tako da, interesantno je, znači, kroz čitav niz godina različite su usluge kojima smo mi davali znači start-uperima unutar BIT centra. Šta evo, imate li podatak zapravo koliko evo je do sad ljudi dobilo posao kroz BIT centar i koliko kompanija evo trenutno je u BIT centru? Ovako, ja ću vam reći da mi neki presjek radimo uvijek u decembru.
Tako da... tačan broj sad se ne zna. Sad tačno ne znam koliko ljudi od 2005. do danas dobilo posao. Ali je to veliki broj, ali tako? Broj negdje oko 600, već se približava cifri od 700. Jer i onog trenutka kada firma napusti Bicentar, ona ostaje u našoj mreži. Uh-huh. I mi imamo odličnu znači, suradnju sa svima njima. I naravno da nisu te firme nastale zbog nas. Mi smo pomogli u njihovom kreiranju, mi smo pomogli ljudima koji su to započeli, a onda su se oni naravno uz našu pomoć i podršku razvijali dalje. Neki su počeli sa dvoje, troje, sada zapošljavaju preko 50 ljudi. Tako da neke tačne brojeve ćemo imati tek u decembru kada prikupimo sve podatke. Trenutno, u stvari ovako ću vam reći, Bicentar ima kapacitete između 20 do 25 poduzeća unutar naše strukture i ovisno o veličini mi imamo mjesta znači za njih 20 do 25. Trenutno je 23 ili 24, nisam brojala u skorije vrijeme, mislim svaki ali dan preko ima, 20. Ima, naravno da ima i u principu godinama mislim radite s tim ljudima i ono što je za nas najznačajnije jeste da onog trenutka kao da neko u gradu zna, čim se oslobodi jedan prostor mi dobivamo po nekoliko aplikacija koje su sve interesantne, ali mi nemamo onaj prostor odjednom da ih sve ugostimo. Za koje uglavnom, za koja tržišta su uglavnom firme radile? Europe, Amerike, to su im onako. Ono što je zanimljivo jeste da preko 90% njih u stvari radi, ako ne i više, radi samo sa za inostrano tržište. Samo za inostrano tržište, jeste. Poznato je da radite mnogo sa akademskom zajednicom, zaista aktivno radite u saradnji sa fakultetom elektrotehnike. Pa šta nam evo možete reći o tome? Trudimo se dosta da budemo povezani s njima jer su oni u stvari taj jedna od tih nogu da. Koje su potrebne da bi čitav sistem funkcionisao. Mi s njima od početka imamo izuzetnu saradnju. Trenutno implementiramo projekat u okviru Erasmus Plus programa Evropske unije koji se zove Benefit. Benefit za nas, benefit za njih, benefit za poslovnu zajednicu iz razloga što na tom projektu učestvuje preko 12 fakulteta iz bivše Jugoslavije plus Austrija, Klagenfurt, oni su voditelji. I to su sve elektronički fakulteti odsjek telekomunikacije, uključen je Bicentar kao jedan od partnera plus firma iz Tuzle Bajkom. Ono što je ovdje zanimljivo jeste da je u stvari povezana akademska poslovna zajednica i mi. Tako da se neke stvari koje se koriste za edukaciju studenata koriste i u poslovne svrhe. Znači ta čitava sistem, znači laboratorija i oprema mogu se koristiti u poslovne svrhe i u svrhu edukacije. I ono što se ovdje dobiva jeste da studenti dok su još na studiju znači postaju imaju praksu. Vidi kako to zaista u stvarnom svijetu funkcioniše. Jer svi mi kad studiramo, to je jedna sasvim druga priča. A kad te krenemo da... Kad sam ja studirala, ne bih vjerovala. Tako da ona, imamo izuzetnu suradnju. I mnogo je koristi za sve. Jeste. I ono što je bitno jeste da u stvari svi mi, mi kao BIT, onda oni startupi, akademske svi mi ovisimo o broju novih studenata i obrazovanih ljudi jer u principu primjetan je nedostatak radne snage u ovom polju. Da. Kako evo ljudi generalno dolaze do Bicentra, do toga da razviju neku kompaniju u okviru Bicentra? Kako evo, da li je to dovoljno imati samo neku ideju ili kakva je to procedura? Evo ovako, kako one dolaze, pa vjerovatno ono između sebe razgovaraju pa onda kažu evo ima tamo onaj Bicentar, oni ti mogu pomoći da to razviješ. Idi raspitaj se kako to funkcioniše. Ja pretpostavljam i nadam se da je ali evo tako. Možda da ako nas sad neko gleda, istog je sektora. U principu taj sektor komunicira e-mailom. Mm-hmm. Tako da na našoj stranci pod znači tamo u sektoru gdje, na stranci koji se zove inkubator ima znači dio koji se zove apliciraj to BIT. Mi u principu imamo ili po onom dobijemo mailom zahtjev da neko dođe na sastanak da se raspita uslovno i načinu kako da dobije prostor u BIT-u jer neki misle da je to kao evo ja došao pa da iznajmimo prostor. Prostor nije, morate aplicirati. Aplikacija je vrlo jednostavna, odgovara se na 10
do 12 pitanja, ovisno o tri nivoa, znači u kojoj aplicirate, i na osnovu toga mi dobivamo sliku što vi želite da radite, što vam je tržište, kako su vam proizvodi, koja vam je pomoć potrebna, zašto vi uopšte želite budete u Bitu, da li zato što je Bit na centralnom gradskom trgu ili vama treba stvarno neka naša pomoć. Nas najviše zanimaju ovi kojima treba pomoć i koji imaju potencijal za rast i razvoj, ne samo na našem tržištu, nego i prema Evropi i svijetu. Svakako. Je li tačan podatak da je putem Bit centra dosad realizirano preko 6 milijuna konvertibilnih maraka na projektima iz oblasti informacijskih tehnologija? Ali to su podaci od osnivanja do danas. Naravno da je. Pa evo, u ovom trenutku Bit realizira 4 projekta. Znači ovaj benefit koji smo spomenuli, Erasmus Plus programa, prekogranična saradnja sa znači Hrvatskom, Crnom Gorom, Bosna i Hercegovina, to je program čitav jedan. To je projekat KOD gdje smo otvorili unutar našeg BIT centra i KOD Hub, i gdje možemo ugostiti ljude koji su u našem gradu kao gosti, ugostiti freelancere ovog grada ili drugih gradova koji borave ovdje, ugostiti studente ili ljude kojima je potreban prostor za rad u toku našeg radnog vremena i za ovaj period od kako je to otvoreno. To su od početka ove godine, ili tako? To je otvoreno je, da, krajem prošle godine. Mi smo radili adaptaciju prošle godine, onda naših prostora. Znači, to je unutar naših unutar naše zgrade na trgu. I on je besplatan. Znači, vi možete, svugdje u svijetu se to plaća, ovisno o da li je po satu ili po danu ili po mjesecu, da dobijete prostor. Kod nas je taj prostor besplatan iz razloga što je, znači, ovo se provodi kroz projekat Evropske unije. Drugi projekat je Horizon. Tu smo dobili, u stvari, radeći na tom projektu, istraživali smo koliko je inovativno, znači, vođenje unutar IT firma razvijeno i šta je potrebno da bi one bilo još bolje kroz primjenu metodologije Improve, to je evropska metodologija za tu vrstu istraživanja. I mi smo ove godine u Beogradu na regionalnoj konferenciji EN mreže, unutar koje je taj projekat Horizon, predstavljali kao najbolja priča Bosne i Hercegovine. Znači, Evropska poduzetnička mreža u Bosni i Hercegovini ima dva konzorcija, federalni i konzorcij Republike Srpske. Federalni konzorcij je sastavljen od 6 partnera i BIT centra. Mi smo u čitavoj priči izabrani kao priča koja će predstavljati našu zemlju, i onda je o toj uspješnoj priči pričano i u Beogradu. I ta Evropska poduzetnička mreža, koja opet pomaže malim i srednjim poduzećima da se povežu ili da nađu partnere unutar Evrope, plus Turska, Kina i još nekoliko zemalja. To vam je platforma koja u stvari predstavlja vansku trgovinsku komoru Evrope, gdje vi postavite svoj profil i na profilu piše tamo želim da nađem partnera koji će mi proizvoditi ovu čašu, ili želim da prodajem svoje čaše na određenoj regiji. Ovo ja sad banaliziram. I to je jedan od projekata kojima radimo. Tako da, dosta zaista projekata, mnogo dosta toga. Aktivnosti, ta cifra je tačna, ali to je kroz period od 2005. Jeste li očekivali ovakav uspjeh kada ste tek kretali, da ćete jednostavno nakon toliko godina biti danas ovo što jeste, i opet nekako pred vama su sad novi zadaci, novi izazovi, da ostanete to što jeste, ali da budete vjerojatno i možda sebi zadajete nove ciljeve? Pa ovako, mi kad smo počeli, mislim, moj kolega Robert, direktor BIT centra, ja, mi smo vjerovali da možemo napraviti nešto. Jer vjerovatno ni ja ne bi uopšte se bavili ovim da nismo vjerovali da se nešto može napraviti. Nismo kopirali modele, prilagodili smo model Bosni i Hercegovini. Sa dosta rada, sa dosta energije, naravno, da uspjeh i dođe. E sad, jasno je da to nije neki sprinterski posao, da to ne može preko noći se razviti. Mislim, pogledajte, to su godine prošle, da se godine sve za to vas, razvo. Tako da, to je maraton. Evo, sad ste već malo i uglavnom i odgovorili na ovo moje sljedeće pitanje, ali evo, generalno, kada se uporedite sa drugim tehnološkim parkovima na Balkanu, kakva vam je saradnja i gdje ste vi na Balkanu?
Pa saradnja sa svima, ako Balkan obuhvata bivšu Jugoslaviju plus ove zemlje, saradnja je odlična. Mi smo razvijali, znači, mislim, dugo smo mi na tom polju rada. Gdje smo mi, to drugi kažu. Obično nam kolege kažu da smo mi, ako ne najbolji, onda jedni od najboljih. Mi obično smo malo skromniji pa kažemo da smo tu negdje rame uz rame sa najboljima. Mi smo čak za neke postavili standarde kako treba da bude. Najstariji smo tehnološki park u Bosni i Hercegovini. Imamo izuzetnu saradnju sa tehnološkim parkom u Banja Luci i u Mostaru. Ne bi mogli realizovati ni ove evropske projekte da nemamo tako jaku mrežu. Mm-hmm. Tako da imamo mi dosta i partnera i prijatelja i onda je i dosta jednostavnije. I ako vas neka firma nešto pita, onda vi možete da taj upit proslijedite negdje, da doznate za neke uslove, ne znam, u Sloveniji, u Hrvatskoj, mm-hmm. Srbiji, Crnoj Gori. Sve je povezano. Na klik miša. I evo za kraj razgovora da nam se osvrnete malo evo, na ovu godinu koja nam je već na izmaku i evo na narednu jel, koja je pred nama. Jeste li se bi već zadali neke ciljeve i planove za narednu godinu? Možda proširenje kapaciteta, ne znam, nova upošljavanja ili nešto slično? Pa naše firme će upošljavati. Mi imamo fokus na tome da ako ništa zadržimo ovaj nivo, a naravno da se mi trudimo da budemo svake godine sve bolji i bolji. Ova godina je bila zaista intenzivna, 4 projekta, 10 novih firmi, svaki dan se nešto dešavalo. U ovom trenutku evo, naš tim je otišao na hackathon u Zadar. Prošle godine, znači u ovo vrijeme, tim iz Tuzle, mi smo, evo ovako da ukratko kažem, Bajkom u Tuzli, to je znači firma u Bitcentru, uh-huh. svaki godin organizuje hakaton. Uh-huh. Pobjednici tog hakatona idu na hakaton u Zadar, a mi to radimo kroz projekat Kod. Prošle godine momci su otišli i osvojili prvo mjesto i unutar te svoje studentske kategorije. Ove godine smo ponovili isto, naš tim je otputovao jučer. Hakaton je jutro spočeo, tako da eto, ja se nadam da ćemo imati neke dobre vijesti u subotu, a taj projekat se završava. Ja se iskreno nadam da ćemo mi do produženja tog projekta, jer se pokazalo da je interesovanje ne samo za Code Hub, nego aktivnosti tipa treninge koji su se dešavali. Mi smo u zadnjih možda 3 mjeseca imali 11 različitih tema na treninzima poslije radnog vremena. Imali smo odaziv... Koje su to teme? Šta je to najviše? Sve je informatika. Ma da. Znači sad, informatičke teme. Predavači su bili ljudi koji se tim bave u stvarnom životu, u svojim firmama. Odaziv je bio izuzetan. To se ja ne govorim da je na trening došlo 60 ljudi, jer su ti treninzi pravljeni za do 15 ljudi. I onda se tu ne samo da neko drži predavanje, nego se razmjenjuju mišljenja. Kad pogledate da u 2 mjeseca dođe preko 120 ljudi na 11 treninga, onda se u stvari vidi da ono što radite ima smisla. Da. I onda vas to tjera da budete još bolji. Tako da ja se nadam da će... Biće još dosta toga pred vama. Da, kod nas je uvijek zanimljivo. Hvala vam mnogo evo, što ste izdvojili vrijeme, što ste bili gost Tuzle danas, što ste nam evo, objasnili sve na koji način Bitcentar funkcioniše, šta nudite i ostanite i dalje i tako dobro kako jeste. Hvala.